Dok najveći hrišćanski praznik vjernici proslavljaju u svojim domovima sa najmilijima, pripadnici dežurnih službi su na zadacima. Radni zadaci nisu omeli dežurne u karantinu Republičke uprave civilne zaštite na graničnom prelazu Gradiška da sa korisnicima karantina obilježe Vaskrs. Tamo je bila i naša ekipa. Srđan Marković iz Kotor Varoša u Beču nije želio da proslavi Vaskrs. Svjestan da mora proći kroz proces izolacije u karantinima, opredijelio se za povratak u domovinu. Povuklo me praznik da dođem kući. Želim sa svoje porodice. Zajedno sa Srđanom u karantinu se trenutno nalazi još 20 lica. Pripadnici civilne zaštite Republike Srpske za dežurne i korisnike karantina obezbijedili su dio vaskršnje atmosfere. Kažu da u 2 mjeseca od izbijanja pandemije osjećaju se kao jedna porodica. Zaista moram da pohvalim saradnju i sa pripadnicima MUP-a Republike Srpske policijske uprave Gradiška, naravno sa ljudima iz svih domova zdravlja u okruženju koji su ovdje s nama skupa cijelo ovo vrijeme. Dok je u karantinu dinamično, na ulicama grada pustoš uz obaveznu kontrolu svih koji se kreću. Kontrola nije mimoišla ni našu ekipu. Dobar dan. Dobar dan. Imate li dozvolu za kretanje? Imam na radnom zadatku. Hristos Vaskrse. Vajsnu Vaskrse. Pridržavanje propisanih mjera u karantinu i na području grada pod budnim okom policije i žandarmerije. Većina od 21 korisnika u popodnevnim časovima napustila je republički karantin i uputila su karantine u lokalnim zajednicama, gdje će dovršiti 14-dnevnu izolaciju.